A ja se nisam družio sa emigrantima, bili ljuti emigranti, ljotićevci naročito, to je bio ipak intelektualni svet. Četnici, ne, ali ljotićevci su bili, bilo je sjajnih ljudi među njima, religioznih i visoko obrazovanih. Ljotića nisam znao, pa otac Mitrofan, čuveni. Svetogorac. Ministar spoljnih poslova Hilandara. Da. Da, da, i on je bio... Pa bio Ljotića, pa bio u Borbi. I on je učestvovao u jednoj od emisija mojih. Ili izgubio oko.